ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Prije samog mevludskog programa na mostu šehida u džematu Luka proučeni su odlomci iz časnog Kur'ana te položeno cvijeće na spomen česmi na kojoj su uklesana imena 14 šehida ovoga džemata. Fatihom su se sjetili najboljih sinova koji su dali svoje živote za spas vjere, domovine i kućnog praga. Nakon kratkog programa na mostu, porodice šehida, džematlije iz ovog, ali i drugih džemata te drugi gosti, prisustvovali su mevludskom programu koji su upriličili džemat Luka i Međlis islamske zajednice Kakanj. Mi u našem džematu već dugi niz godina tradicionalno održavamo mevlud u sjećanje naše šehide. Osim mevluda mi pripreme izvršimo i u smislu učenja hatmi, učenja jasina, kako bi na taj način pokazali da nismo zaboravili naše šehide, kako bi svojim učenjem uveličali ovaj naš mevlud i šerif, kako bi ga ukrasili. I imamo zaista lijep, alhamdulillah, odziv svih, znači, vjernika, i evo i ove godine smo na jedan vrlo lijep, dostojanstven način obilježili mevlud. Za porodice šehida ovo je bio emotivan dan u kojem se sjećaju svojih najmilijih koji su položili svoje živote za odbranu domovine od agresije. Sve sa nijetom da taj dan Haris Rahmerli, sad govorimo o svom bratu, i svaka porodica, vjerujem, na isti način, dobije poseban tretman, dobije posebnu pažnju. Mi smo ponosni jednostavno zato što smo dio porodice šehida, dio porodice insana koji je od krvi i mesa, s kim smo dijelili kuću, dvorište, dijelili smo sve, a onda u jednom momentu Allah Đelešanuhu je dao da on kao šehid preseli, jer mu je bio draži očito nego nama, a mi, eto, hvala Bogu, ostali smo u prilici da se sjećamo tih momenata provedenih sa njim. Tokom mevludskog programa prisutnima se obratio glavni imam Međlisa islamske zajednice Kakanj, koji je između ostalog govorio o stepenu šehida u islamu, naglasivši da je njihovu vrijednost odredio gospodar svih svjetova. Uzvišeni Allah Đelešanu njima obećaje dženetske perivoje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su oni u dženetu, da idu ispod arša, da jedu dženetskih stabala i da uživaju, dakle, u onome što im je Allah Đelešanu obećao. Ta vrijednost od strane gospodara i poslanika sallallahu alejhi ve sellem uz vrijednost šehida je najbolja definicija, dakle, njihove vrijednosti. Ali je važno također da im mi prepoznajemo te njihove vrijednosti, njihovo žrtvo. Na kraju mevludskog programa poklonjena je i hatma dova šehidima ovog kraja, te je poslata poruka da sjećanje na šehide nikada ne smije izblijediti. Također je naglašeno i da je važno sačuvati i emanet vjere koju su iza sebe ostavili najbolji sinovi Bosne.